Već sedmu godinu za redom Pokret Gorana u saradnji sa Elektroprivredom Srbije i njenim privrednim društvima organizuje ekokampove na planini Tari, odnosno na jezeru Perućac. I ove godine među mladim Goranima našli su se i deca iz Obrenovca. Iako je teška godina, jer smo suočeni bili sa elementarnom nepogodom i sa svim onim što nas je pratilo, ipak smo i zatvorili konstrukciju i ove godine 36 učesnika bit će na Tari na Perućcu u realizaciji programa Goranskog eko kampa Tara 2014. godine. Među učesnicima je i petoro dece iz gradske opštine Obrenovac, gde smo u saradnji sa privrednim društvom Termoelektrana Nikola Tesla i sa čovekom zadužen za koordinaciju i informisanje. Pokret Gorana Srbije, izvršni odbor je doneo odluku da mi budemo sponzori i donatori za učesnike iz Obrenovca i to je naš skromni doprinos da jedan broj tih mladih ljudi provede 7 dana na Tari o trošku Pokreta Gorana Srbije u znak pažnje da će i oni kroz priču kad se vrate afirmisati sve ono što je pozitivno u borbi za zdravu životnu i radnu sredinu. Decu iz Obrenovca je obradovala vest da će besplatno 7 dana uživati u lepotama prirode. Pa jako se radujem ovom izletu i nadam se da nam biti lepo, volim prirodu, tako da. Želim da se zahvalim Pokretu Gorana Srbije i Termoelektrani što su nam omogućili da idemo na ovaj izlet i nadam se da će nam biti baš lepo. Čuli smo da će nas tamo čekati šetnje, izleti i nadam se da će nam biti lepo. Svojim aktivnostima Pokret Gorana na deci zanimljiv način daje doprinos u očuvanju životne sredine, što je cilj organizovanja i ovog kampa. Pokret Gorana Srbije kroz akcije pošumljavanja, ozelenjavanja daje doprinos smanjenju erozije, povećanju šumskog fonda, a također i utiče na zadržavanje spiranja i smanjenja zatrpavanja akumulacija. Ali da ne pričamo više o tome, ovo je aktivnost koja doprinosi unapređenju druženja među decom, upoznavanje sa prijateljima sa područja naše republike. Tu će biti drugi gosti u hotelu Jezero na Perućcu i to će stvoriti jedan ambijent i situaciju da kada se vrate imaju šta i da kažu. U Pokretu Gorana se nadaju da će saradnja sa tentom i u buduće rezultirati novim putovanjima. Mi očekujemo da će ta jako dobra saradnja koja smo do sada imali sa privrednim društvom Termoelektrane Nikola Tesla iz Obrenovca nastaviti narednih godina i da ćemo u saradnju sa gospodinom Željkom Martinovićem zaduženim za informisanje i koordinaciju u delu realizacije ovih programa i dalje raditi kako kad je u pitanju zaštite i unapređenja životne sredine, tako i aktivnosti na povezivanju i uključenju većeg broja mladih ljudi. Pokret Gorana Srbije više od 5 decenija pošumljava i ozelenjava prostore i unapređuje životnu sredinu, a što je važnije okuplja najmlađe i uči ih kako se brine o prirodi, što je cilj i ovog kampa na Tari.